Izborne nepravilnosti takvog su obima da bitno utiču na izborni proces. To je po zakonu osnov da se u izbornu priču uključi Ustavni sud. Zato je opozicija danas bila zagledana u tu instituciju. Studenti gledaju u Brisel, vlasti crta u birački spisak, koji se izgleda menja u hodu. Julijanski kalendar je unapređen i privremeno vraćen u upotrebu, jer je po službenom listu glavnog grada juče bio 3. januar. Mladi će na put, stariji ostaju na ulici. Jelena Kikić i danas o posljedicama izbornih neregularnosti. Glasali su na izborima, protestovali na ulici, hapsili su im kolege, javno objavljivali lične podatke, razvlačili po tabloidima i društvenim mrežama i opet ne odustaju. Konkretno, šta mi zahtevamo i od Evropske zajednice i od naših vlasti je da se ponove izbori, ali pre toga da se ustanovi kako smo uopšte došli u ovu situaciju, znači jedna opsežna istraga o tome kako smo došli u ovu situaciju. Studenti okupljeni oko grupe Borba, delegacije Evropske unije predali su pismo, naveli sve neregularnosti uočene na izborima 17. decembra i sada apeluju da taj problem bude pokrenut i u Evropskoj uniji. Ako je naša vlast rekla da je sve super prošlo na izborima, da je ovo fantastičan izborni proces, zašto onda ne puste da se svi uvere u to, pa i međunarodna zajednica, da je taj proces zapravo stvarno prošao tako fantastično. Sa druge strane, ako smo mi članica, kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, ja mislim da mi kao takvi ne možemo sebe dozvolimo ovakav nedemokratski izborni proces. Emilija Istaša će lično na poziv evroposlanika i omladine političkih partija zastupljenih u Evropskom parlamentu u Briselu pričati o izborima u Srbiji. Putuju u ponedeljak. Naš cilj nije ovde da se igramo političara i da sad mi odemo tamo i zagovaramo i lobiramo za neke naše ciljeve, nego stvarno da autentično prenesemo iskustva studenata, pre svega iskustva mladih ljudi koji se ovde u ovoj zemlji bore da ostanu i da rade i stvaraju. Tako da trudit ćemo se da budemo što iskreniji, da budemo što pravedniji i da se možda vratimo sa nekim boljim vestima. Ispred vrata delegacije Evropske unije studenti, pred vratima Ustavnog suda pravnici, a iza njih političari. Srbija protiv nasilja je juče podnela zahtev za poništavanje izbora u Beogradu u celini, uverena da je, što se zakona i dokaza tiče, sve na njenoj strani. Sistemska nepravilnost koju smo videli tokom ovog izbornog postupka ogledala se u unapred planiranim izbornim mahinacijama koje su bile masovne i koje su sprovedene uz učešće državnih organa, pre svega Ministarstva unutrašnjih poslova, izbornih komisija, sudova, dakle i onih državnih organa čija je osnovna nadležnost da štite izborno pravo u Republici Srbiji. Sudije Ustavnog suda će biti na ogromnom testu, ovo nije običan predmet i ako je bilo ko od njih u toku svoje ili na početku svoje pravničke karijere mašta o tome da odluče u nekom izuzetno važnom slučaju za svoju zemlju, ja mislim da je to ovaj slučaj. Od raspisivanja izbora, preko kandidovanja lista, izborne kampanje, prekrojenog biračkog spiska do brojanja glasova, sve je sporno ili sumnjivo. A s druge strane, GIK je saopštio rezultate. Na red stiže konstituisanje Gradske skupštine. I to usred pravne borbe. Ukoliko bi ova odluka Ustavnog suda došla u nekakvom kratkom roku, teoretski bi taj postupak mogao da se zaustavi. Ali samo izjavljivanje zahteva ne utiče na proces konstituisanja skupštine. Ukupan izveštaj o rezultatima izbora za odbornike objavljen je juče, poslednjeg dana za žalbe na sajtu službenog lista Beograda i to nakon zatvaranja pisarnice Ustavnog suda. Juče je bio 18. ali službeni list kaže da je bio 3. januar. I tako neko od raspisivanja izbora do danas uporno čini sve da prevari sistem i birače, pravni tim opozicije to ne dozvoljava. Mi praktično zbog brojnih manipulacija i neregularnosti u ovom postupku čak ni takve jednostavne stvari ne znamo. Evo da nas pitate da li smo članovi GIK-a, danas nismo, ali juče već nismo bili sigurni da li jesmo ili nismo. Ja bih dodao još jednu stvar. Mi ćemo u narednim danima podneti krivičnu prijavu protiv zaposlenih lica u službenom listu grada Beograda zbog krivičnog dela sumnje da učinio krivično delo falsifikovanja službene isprave. Nesporno je da je juče, kao što je Sofija rekla, bio 18. januar, juče je u službenom listu kao jednoj ispravi unet netačan podatak. U antidatiranom službenom listu naprednjaci uz socijaliste imaju 54 odbornika, Srbija protiv nasilja 43, Novi DSS i POK 7, a Nestorovićeva grupa 6.
Sad već stvar preuzimaju političari. Srpska napredna stranka hoće da prikaže da su to izbori, to su izbori koje mi ne priznajemo i to su rezultati koje mi ne prihvatamo iz razloga što su rezultati izborne krađe. Tako da, da, oni će pokušati verovatno sve da se ovi izbori priznaju, ali nemoguće je napraviti izbornu većinu i izabranu većinu na osnovu glasova ljudi koji ne žive u Beogradu. To je potpuno jasno u skladu sa zakonom o lokalnim izborima. Znači, ne priznajete ove rezultate? Ne, mi te rezultate ne priznajemo. Dok jedni pokušavaju da odbrane izbornu volju građana, drugi izgleda brišu tragove. CRTA je objavila da spornih imena do kojih su došli uvidom u javno dostupnim biračkim spiskovima više nema. Nakon ukazivanja na ovu pojavu, neko ko ima pristup biračkom spisku započeo je sa brisanjem imena sa spornih biračkih mesta, a Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu sada negira da je problem ikada i postojao. Dok najistaknutiji pravnik vladajuće stranke i predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe prethodnog saziva traži zabranu i hapšenje ljudi iz CRTE, pravni tim opozicije nastavit će da podnosi zahteve za poništavanje izbora, odvojeno za različite nivoe, gradske, republičke i pokrajinske. Sve u svoje vreme, a uvek pre isteka roka. Jelena Kikić, Revizija Nova.